Dobro večer, poštovani gledaoci. Napredak Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji bio je osnovna tema sastanka predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića sa komesarkom Evropske unije za vanjsku politiku Federico Mogherini. Čović je naglasio važnost da Bosna i Hercegovina što prije dobije smjernice kako iz Evropske unije, tako i iz NATO-a. Ideja je da naša zemlja na 20. godišnjicu potpisivanja Daytona 14. decembra preda aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Nastavak ispunjavanja zacrtanog u reformskom programu te rješavanje pitanja tradicionalne trgovine i mehanizma koordinacije preostali su zadaci prije slanja aplikacije. Trgovina i koordinacija za najdalje 2 sedmice trebali bi biti riješeni. Tako da više ne bude ni jedne prepreke da mi predamo svoju aplikaciju za članstvo. Mi smo svjesni da je ovo samo jedan formalan čin predaje, ali da je on psihološki za nas znači mnogo, osobito za naše mlade ljude, da vjeruju da se potencijalno konačno neke stvari kreću. Moraju se otvarati radna mjesta i vratiti vjera u pravni sistem, naglašava Čović. Sve je u rukama građana i vlasti u Bosni i Hercegovini. Mi moramo praviti promjene, a ovo ne radimo zbog nekoga izvana, nego zbog sebe, i ako to budemo ovako strpljivo radili kao zadnji 5 ili 6 mjeseci, onda ne trebamo sumnjati ne samo u ovu aplikaciju koju ćemo brzo predati, nego i naš kandidatski status da možda krajem 16. ili 17. godine dođemo i do njega. Vrijeme je da Bosna i Hercegovina stigne susjedne zemlje, kategoričane Čović. Mogherinijeva je informirana i o ubistvu 2 BH vojnika, ali i o planovima države na polju sigurnosti i pravosuđa. Kako bi stvorili ambijent da nema nijednog razloga da otvaramo pitanje referenduma ili neka druga pitanja. Očekuje Čović da će članovi predsjedništva već 9. decembra moći izvijestiti Evropski parlament da su obaveze izvršene. Govora je bilo i o rekonstrukciji vlasti te ulasku SBB-a u vijeće ministara narednih dana. Tako da možemo imati jedan puni kapacitet, jednu dominantnu većinu u svim županijama, entitetu i na razini države. Drugim riječima, da možemo ključne odluke donositi vrlo brzo, osobito na razini entiteta, razine federacije Bosne i Hercegovine, i do kraja godine i u prvom kvartalu naredne godine bili u funkciji jednog investicijskog zamaha u Bosni i Hercegovini. Čović se trebao sastati s generalnim sekretarom NATO-a, no sastanak je zbog sigurnosne situacije u Briselu otkazan. Predsjedništvo će nastaviti raditi planiranom dinamikom na tom polju, a kako bi u junu naredne godine bio aktiviran MAP za Bosnu i Hercegovinu. Američki potpredsjednik Joe Biden u srijedu stiže u Zagreb, gdje će učestvovati na samitu lidera jugoistočne Europe i europskih sila koje organizuje hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Cilj sastanka je vraćanje interesa najveće svjetske sile za rješavanje gorućih problema u jugoistočnoj Europi. Samitu će prisustvovati i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Brdo Brijuni, koje okuplja zemlje nastale raspadom bivše Jugoslavije i Albaniju, odlična je platforma za potpredsjednika SAD-a kojom će najaviti aktivniji angažman Vašingtona. Ključne teme razgovora bit će pitanje stabilizacije jugoistočne Europe, politički i sigurnosno. Bosna i Hercegovina će sastanak iskoristiti kako bi jasno objasnila ulogu Bosne i Hercegovine kada je u pitanju stabilnost čitavog područja jugoistočne Europe. Vidjeli ste i zadnji put ubistvo naših dvojici pripadnika oružanih snaga, kakvu poruku za sebe nosi. I mi vjerujemo da upravo tim svojim stavom unutar Bosne i Hercegovine za jedno jasno opredjeljenje za jednu veliku koaliciju u borbi protiv ekstremizma i nasilnog ekstremizma, odnosno terorizma u svijetu, Bosna i Hercegovina može imati jedno posebno mjesto. Mislim da je činjenica da dolazi gospodin Biden znak da region Zapadnog Balkana dobija na značaju iz više razloga. Jedno zbog opšte stabilnosti, a drugo i zbog činjenice da se mi nalazimo na ovoj migrantskoj ruti, te da pitanje bezbjednosti, posebno nakon napada u Parizu, postaje ključno pitanje Europe, ali i Sjedinjenih Američkih Država. Neće izostati ni pitanje podrške euroatlantskom putu svih zemalja u regiji kao prioritet, jer se pokazalo da je to ključni proces koji vodi stabilnosti. S druge strane, tražiti svoju ekonomsku i socijalnu stabilnost da bi ljudi mladi ostajali u Bosni i Hercegovini, da nemamo migracija iz Bosne i Hercegovine, osobito oni koji su danas najvrijedniji školovani mladih ljudi. I s treće strane, da se bavimo reorganiziranjem odnosa u Bosni i Hercegovini kad je u pitanju pravosuđe. Vrlo brzo, ukoliko sve zaživi, Čović naglašava kako će krajem 2016. godine biti riječi o reorganizaciji i racionalnijem uređenju Bosne i Hercegovine. Jer to sve želimo predočiti gospodinu Bajdenu, gospodinu Tusku, koji će također biti na sastanku u Zagrebu, i svim sugovornicima za stolom.
Znači jedno vrlo jasno opredjeljenje Bosne i Hercegovine na tom putu izvlačenja Bosne i Hercegovine iz one situacije u kojoj je bila zadnjih godina. Biden je Balkan zadnji put posjetio 2009. godine, a na summit lidera jugoistočne Evrope pozvani su i njemačka kancelarka Angela Merkel, francuski predsjednik François Hollande te predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk. Vlast Republike Srpske neće poštovati niti će provesti odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ako ukine 9. januar kao dan ovog BH entiteta. Potvrdili su to u zajedničkoj izjavi predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, predsjednica vlade Željka Cvijanović i predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović. Obilježavanje 9. januara ne ugrožava interese ni jednog naroda u Bosni i Hercegovini, u Republici Srpskoj, ali bi bilo kakva odluka o pravcu osporavanja tog datuma ugrozila institut demokratskog odlučivanja i demokratski izražene volje građana Republike Srpske, što je apsolutno nedopustivo, navodi se u izjavi uoči najavljene sjednice Ustavnog suda po apelaciji bošnjačkog člana predsjedništva Bakira Izetbegovića. U izjavi se ističe da ni Ustavni sud, ni bilo koja sudska instanca u svijetu ne može da poništi narodnu volju. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je da u Bosni i Hercegovini nema zakona o praznicima i da 25. novembar ne može i ne treba da bude obilježavan kao dan državnosti Bosne i Hercegovine. Da bi neko takav praznik obilježavao, onda bi taj datum trebao i morao da bude prihvaćen od svih konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini, kazao je Ivanić. Zbog toga, kaže, neće prisustvovati prijemu u predsjedništvu Bosne i Hercegovine koji sutra organizuju predsjedavajući Dragan Čović i bošnjački član Bakir Izetbegović. Osmjeni ministara Demokratske fronte, državni parlament, očitovaće se 10. decembra. Zaključak je to članova kolegija predstavničkog doma. Iako je bilo očekivano da se ova tačka nađe na sutrašnjoj sjednici, iz kolegija pojašnjavaju kako nije riječ o odgađanju rekonstrukcije vijeća ministara, nego o poštivanju procedura. Predsjedavajući vijeća ministara prošle sedmice je smijenio Slavka Matanovića s pozicije ministra prometa i komunikacija i Emira Suljegića s pozicije zamjenika ministra odbrane Bosne i Hercegovine. Fahrudin Radončić bit će novi ministar prometa i komunikacija, a Suljegića će zamijeniti Bakir Daudbašić. Pošto predlagač koji je predložio u petak tu tačku dnevnog reda nije prisutan jer je predsjedavajući savjeta ministara na službenom putu u Kini, dogovoreno je da se po redovnoj proceduri ta tačka nađe na prvoj narodnoj sjednici predstavničkog doma. Ja se nadam da ako bude bilo sve kako smo planirali, a uvjeren sam da će tako biti, da mi tu proceduru možemo završiti u toku decembra mjeseca. Kanton Sarajevo sutra će dobiti novu vladu. Predsjedavajući Skupštine Sejo Bukva potvrdio je da će na sutrašnjoj sjednici podnijeti ostavku te da će na njegovo mjesto vjerovatno biti izabrana Ana Babić iz SBB-a. Dodao je da će jedna od tačaka dnevnog reda biti i potvrđivanje novih ministara iz Saveza za bolju budućnost. Završeni su pregovori kantonalnih odbora SDA i SBB-a u Tuzlanskom kantonu. U novoj vladi SBB će imati tri ministarstva i to po jedno od BPS-a, Narodne stranke Radom za boljitak i Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Imena novih ministara biće poznata do kraja sedmice kada se očekuje i sjednica Skupštine na kojoj će biti izvršena imenovanja. Savez za bolju budućnost je dobio tri ministarstva, Ministarstvo promet komunikacije, Ministarstvo zdravstva i još i Ministarstvo obrazovanja. Tako je. A BPS-u je ostalo Ministarstvo za obrt i poduzetništvo, Stranci radom za boljitak, Ministarstvo pravosuđa i uprave i Stranci za Bosnu i Hercegovinu, Ministarstvo za rad i socijalnu politiku. Mi smo pratili dogovor koji se desio na vrhu, dakle od strane predsjednika SDA i SBBA i u tom kontekstu participirat ćemo u budućem sastavu i vlade i ostalih nivoa vlasti procentualno u skladu sa našim izbornim kapacitetom. Novu vladu dobio je i Zeničko-Dobojski kanton. Ministri iz Saveza za bolju budućnost zamijenili su kadrove Demokratske fronte. Tako vladu ovog kantona sada čine ministri SDA, HDZ-a Bosne i Hercegovine i SBB-a. Svečano izjavljujem da ću povjerenu dužnost obavljati savjesno. Savez za bolju budućnost u rekonstruiranoj vladi Zeničko-Dobojskog kantona ima tri ministra, unutrašnjih poslova, zdravstva te prostornog uređenja i okoliša. Novi ministri su Nikola Arsenić iz Zenice, Dragoljub Brenjo iz Breze i Fahrudin Brkić iz Vareša. Oni su zamijenili kadrove Demokratske fronte Hajrudina Žilića, Gorana Bulajića i Bojana Gvozdenovića.
Na pozicijama ostaje 5 ministara i premijer iz SDA, te 2 ministra kadrovi HDZ-a. Novoizabranim ministrima čestitam i želim uspješan rad. Kao premijer naglašavam da ćemo nastaviti raditi na dostizanju ciljeva koje smo pred sebe postavili u programu rada vlade i skupštine. Ono što želimo poručiti novoj većini, parlamentarnoj većini skupštine ZDU kantona je da radite što bolje i da ćete u DF-u imati dobrog opozicionog partnera. Prema dogovoru koalicionih partnera, Savez za bolju budućnost će naknadno predložiti svog kandidata za poziciju predsjedavajućeg skupštine. Tu poziciju trenutno obavlja Draženka Subašić, kadar Demokratske fronte. Na ovoj današnjoj sjednici samo će se diskutovati o ministarskim pozicijama, a već u narednom periodu i to pitanje će se riješiti. Danas ćemo imati komotnu, stabilnu parlamentarnu većinu ulaskom SBB-a u vlasti. Ja očekujem da ćemo zaista u predstojećem razdoblju napraviti jedan iskorak. Ulaskom SBB-a u vlast na kvaliteti će dobiti i skupštinska većina koja će imati 21 zastupnika. Iz nove skupštinske većine najavljuju nastavak razgovora sa ASDA, BPS-om i strankom za BiH, tako da bi uskoro mogli imati više od 25 ruku. Jedna od tačaka dnevnog reda sutrašnje sjednice državnog parlamenta bit će i izbor 4 člana Upravnog odbora Agencije za razvoj visokog obrazovanja, među kojima je i četnički vojvoda Nikola Poplašen. SDA neće podržati taj izbor u predsjedničkom domu. A onog trenutka kad je i gospodin Poplašen i svi drugi koji su bili pred povjerenstvom su imali validnu dokumentaciju po kojoj su se mogli biti tretirani kao, dakle, mogući kandidati za upravno vijeće Agencije za visoko obrazovanje, a sutra ćemo donijeti definitivnu odluku pred samu točku dnevnog reda, odnosno pred glasovanje o tome kako ćemo se izjasniti. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Gvizdić doputovao je u Šangaj, gdje će učestvovati na samitu 16 premijera zemalja centralne i istočne Europe. Po dolasku susreo se sa predsjednikom uprave kompanije Dongfang, jednim od najvećih proizvođača elektropostrojenja i elektroopreme na svijetu. Naglasio je da ga raduje kineske ekonomske investicije u Bosnu i Hercegovinu, a podsjetio je da je projekat Stanari započet prije 4 godine, čime je otvoreno novo poglavlje u ekonomskoj suradnji između Bosne i Hercegovine i Kine. Zvizdić je također istakao i važnost pokretanja novog projekta u Banovićima, navodeći kako Bosna i Hercegovina želi da ojača svoj energetski sistem, što će biti jedan od značajnih prioriteta. Sve spremno za zvanično otvaranje moderne saobraćajnice na zapadnom ulazu u Sarajevo, u to se uvjerila i naša ekipa. Puštanjem u promet lota 2A Sarajevske zaobilaznice bit će omogućen brži protok vozila, što će u konačnici imati manje gužve kako na ulazu, tako i izlazu iz Sarajeva. Blizu 3,5 km dugačka dionica Sarajevske zaobilaznice na lotu 2A bit će puštena u promet sutra. A kako izgleda ova saobraćajnica koja spaja glavni grad Bosne i Hercegovine sa autoputem na koridoru 5C, uvjerili smo se na terenu. Sa ovom sarajevskom obilaznicom koja se evo sutra zvanično pusta će biti petlja bucila koja je faktički veza na koridor 5C sa trasom koja dužine 3 km se spaja na petlju Briješće, a onda zlate sa petlje Briješće ide na petlju Stupsku petlju koja direktno faktički saobraćaj sa autoputa dalje razvaja prema aerodromu, prema Iliđi i prema centru grada. Radovi na izgradnji ove saobraćajnice posle višegodišnjeg zastoja intenzivirani su nakon što je opština Novi Grad Sarajevo završila eksproprijaciju 6 stambenih objekata, na šta se čekalo skoro 7 godina, a ubrzo potom izdala i dozvolu za građenje. Investitor ovog infrastrukturnog objekta su Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, a radove izvode domaće firme Euroasfalt i ŽGP. Puštanjem u promet lota 2A Sarajevske zaobilaznice omogućit će se brži protok vozila, te smanjiti saobraćajne gužve kako na ulazu, tako i izlazu iz Sarajeva. Vrlo značajna saobraćajnica za sam grad Sarajevo, jer će se sigurno velike gužve smanjiti iz pravca Sarajeva prema autoputu, odnosno iz autoputa prema centru grada. Pored ovog dijela Sarajevske zaobilaznice, u punom jeku su i pripreme za izgradnju posljednje dionice Lota 2C, koji će kružni tok u Briješću spajati sa ulicom Safeta Zajke. Investitor je u planu da raspiše tender, ja mislim, vrlo brzo početkom naredne godine. Prema tome očekivati je da kad se završi ta procedura, da će se u toku naredne godine završiti taj dio koridora, odnosno dio Lota 2C. Opština Novi Grad Sarajevo i Kanton Sarajevo osigurat će sredstva za eksproprijaciju zemljišta, oko 4,2 miliona maraka, dok će investitor izgradnje, koja će koštati oko 12 miliona maraka, biti Ceste Federacije Bosne i Hercegovine.
Početkom naredne godine planirano je da se u kantonu Sarajevo napravi nešto slično zagrebačkom holdingu, izjavio to premijer Elmedin Konaković tokom posjete Zagrebu. Cilj posjete, kako je kazao Konaković, bio je upoznati prednosti i pogreške pri formiranju zagrebačkog holdinga, te se upoznati sa načinom zbrinjavanja pasa lutalica. Sa gradonačelnikom Zagreba Milanom Bandićem razgovarao je o komunalnoj privredi, infrastrukturi, gradskom prijevozu i gradskom parkingu. Ukupan dug za neisplaćene poreze i doprinose na plate u federaciji prelazi 450 miliona maraka. Više od 50.000 radnika nema uvezan radni staž. Ovo se negativno odrazilo i na Fond penzijsko-invalidskog osiguranja. Federalna vlada rješenje vidi u uvezivanju staža radnicima u državnim firmama te izmjeni zakona PIA. S druge strane, partneri u Ekonomsko-socijalnom vijeću smatraju da staž treba biti uvezan svim radnicima. Vlada Federacije BiH predlaže uvezivanje radnog staža za oko 25.000 radnika koji su radili ili rade u firmama gdje je država većinski vlasnik. Staž bi se uvezivao za period od 1.4.1992. do 31.12.2014. godine. Mi mislimo da ne treba biti diskriminacije, taj zakon treba da se odnosi na sve radnike. Naš stav je da oni zaista koji nisu mogli isplaćivati plaće i nisu uplaćivali doprinose ili oni koji su ostali bez radnih mjesta, a nisu im uplaćeni doprinose, da za njih trebamo solidarno svi snositi taj teret, ali sa sve ostale jasno treba dati do znanja, nema prevare, pa onda na kraju na teret svih. Poslodavci upiru prstom na one koji su isplaćivali plaće veće od minimalca, a nisu plaćali doprinose. Predlažu da se vlada kreditno zaduži i od tih sredstava da beskamatne pozajmice na 10 godina svim firmama koje treba da uvežu radni staž. Razlog više jer se zbog manjka novca predlaže reforma penzijsko-invalidskog osiguranja. Između ostalog, to predviđa novi način obračuna penzija, s čim se, smatraju sindikati, treba biti oprezno. Ja to zovem kazna za onog ko ode ranije u penziju, a nagrada 2% za onog ko duže ostane. Pa gdje je tu zapošljavanje, gdje je tu novo zapošljavanje? Zbog obimnosti i značaja reformi, poslodavci predlažu širu javnu raspravu. Nemojmo se zalijetati, nađemo najpovoljnije rješenje kako za privredne subjekte, tako i za uposlenike. Oba predložena zakona Ekonomsko-socijalnom vijeću dostavljena su u formi prednacrta, tako da će biti dovoljno vremena i prostora za eventualne izmjene. Radnici Tuzlanske tvornice transportnih uređaja podigli su svoje radne knjižice. Tvornica odlazi u stečaj, a oni na biro. Uzdaju se u obećanje federalne vlade da će tvornica nakon stečaja raditi za rudnik mrkog uglja Banovići i elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Federalni premijer obećao je radnicima da će tvornica transportnih uređaja kroz stečaj koji je otvoren stati na zelenu granu. Dio radnika koji će se vratiti na posao radit će kao servis rudnika Banović i elektroprivrede BiH. Provedimo to putem, znači odredimo tehniku provođenja tog projekta, a tehnika provođenja svakako vodi preko restrukturalnog ciljanog stečaja. I to smo zamolili sindikat da se riječ stečaj koristi u pozitivnom ovom slučaju, a ne u negativnom smislu. Formira se nova firma, znači koja će biti bilans je nula bez ikakvih obaveza u okviru restrukturiranog stečaja, a elektroprivreda Bosne i Hercegovine i rudnik uglja Banović se pojavi tu kao suvlasnici. Radnici od stečajnog postupka očekuju puno. Na posao će se vratiti 150 radnika. To bi bila odlična stvar, koliko bude istinita. Imamo mi mladi radnika koji su napustili, će svi raditi. Imamo ovdje inženjera mladi, imamo radnika mladi. Ovaj te tu treba i on mora postati u državi. Ja sam 1000 puta rekao, ako nema te tu, ne treba nam ni mašinska škola, ni fakultet. Te tu treba državi. Ja sam ubijeđen da možemo se nadati pozitivnom i da krenemo u nove pobjede. Radnici su danas počeli podizati svoje radne knjižice sa kojima će se prijaviti na biro za zapošljavanje i čekati ponovni poziv na posao. Od danas ljudi uzimaju svoje radne knjižice, nažalost, zaista ovaj korak. Morao je prilike da dođe, jezda je bolan, ali moramo i ovaj korak da napravimo da vidimo jednostavno šta nam je slijed događaja, kasnije šta nam je raditi. Radnici će određeno vrijeme primati naknade sa biroa i očekivati da federalna i kantonalna vlada ispune datu riječ i ponovno ih vrate na radna mjesta.
Važenje opšte kolektivnog ugovora za federaciju ističe 18. decembra. Pregovori sindikata i poslodavaca ne daju puno nade da će novi do tada biti usaglašen. Vlada ima mogućnost produženja roka za 90 dana, ali se ne želi miješati u pregovore socijalnih partnera. Iz vlade poručuju da se dogovor treba postići jer nakon eventualnog produženja roka nema drugih mogućnosti. Opšti kolektivni ugovor prestaje da važi. I vlada je tu, mogu reći, neutralna. Vlada će na kraju, kada se oni dogovore, verificirati kolektivni ugovor. Međutim, vlada ne može uticati ni na jednu stranu. Kako se član 182 tumači cjelokupan, a mora se tumačiti, onda vlada ne može da pere u skladu sa stavom 2 ruke od kolektivnih ugovora. Sindikati se pozivaju upravo na 182, a dok se s druge strane poslodavci pozivaju na 138, gdje kaže da samo sindikati i poslodavci zaključuju kolektivni ugovor. Stvarno rok je tu bitan, jer ako rokovi proteknu, onda neće biti ni jednih ni drugih, znate, onda je vrlo važno da se pristupi i granskim kolektivnim ugovorima uporedo sa općim. Entitetske ministrice Edita Đapo i Srebrenka Golić dogovorile su da u narednom periodu oba entiteta rade na harmonizaciji pravne legislative kako bi se stvorile osnove za usvajanje državne strategije o zaštiti okoliša. To bi omogućilo entitetima pristup evropskim fondovima. To će otvoriti jednu mogućnost da se menadžment okoliša zaista uspostavi i sredi. Došlo bi do novih fondova iz Evropske unije, ali sigurna sam i da bi bilo dosta stranih investicija kao i domaćih investicija u tom polju, što bi naravno značilo otvaranje novih radnih mjesta i samim tim boljitak života svih građana u Bosni i Hercegovini. Upravo smo dogovorili sada da već u prvoj polovini decembra, znači ministrica Đapo sa svojim saradnicima dođe u posjetu, znači nama u Vladu Republike Srpske, odnosno resorno ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju, gdje bismo zajedno sa međuentitetskim tijelom u koji smo predložili da se uključe i dva direktora Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost, radimo na usaglašavanju preostalih propisa. U prethodna dva dana belgijska policija izvela je ukupno 19 antiterorističkih akcija u predgrađima Brisela u kojima je uhapšena 21 osoba. Najvažniji osumnjičeni Salah Abdeslam uspio je pobjeći. Belgijski mediji navode da se trenutno nalazi u Njemačkoj. Na ulicama Brisela i danas trećeg dana primjene vanrednih sigurnosnih mjera patroliraju vojnici. Belgijski državljanin Salah Abdeslam još nije pronađen. Uprkos tome što su tokom noći i dana u Briselu izvršene 22 racije, uhapšena 21 osoba, belgijske vlasti i dalje upozoravaju na mogući neposredni napad poput onog koji se desio u Parizu. Briselski metro, muzeji i škole, kao i mnoge prodavnice, i danas su zatvoreni. Ne možemo sa sigurnošću tvrditi da postoji poveznica između ovih hapšenja i istrage koja se vodi. Ne možemo govoriti o identitetu uhapšenih, ali ono što mogu potvrditi jeste da kod njih nije pronađeno oružje niti eksploziv. Salah Abdeslam nije među uhapšenim. Belgijski premijer Charles Michel izjavio je da će u Briselu, gradu od 1,2 miliona stanovnika, ostati na snazi četvrti stepen opasnosti, što znači da postoji prijetnja od ozbiljnog i neposrednog terorističkog napada. Belgijski ministar unutrašnjih poslova upozorio je da prijetnja od terorizma neće prestati hapšenjem Abdeslama. Salah Abdeslam je prešao belgijsku granicu samo dan nakon terorističkih napada u Parizu, a njegov brat Mohamed Abdeslam pozvao ga je na predaju, rekavši da bi ga radije vidio u zatvoru nego na groblju. Pribojavamo se napada poput onih u Parizu, što znači da bi neki pojedinci mogli izvesti napade u Briselu na više mjesta i u isto vrijeme. Prema podacima Ujedinjenih nacija za 2014. godinu, u omjeru prema ukupnom broju stanovnika, Belgija je članica Evropske unije koja ima najviše svojih državljana na ratištima u Siriji i Iraku. Pucnjava u francuskom Toulonu, ubijen je jedan carinik, a dva policajca su ranjena tokom pretresa u ovom gradu na jugu Francuske. Na njih je pucano tokom operacije lova na krijumčare oružja. Napadač je uhapšen. Ekonomski migranti koje makedonske vlasti ne propuštaju u znak protesta zašivaju usta i skidaju se do pasa. Na grčko-makedonskoj granici čeka blizu 1000 ljudi.
Makedonska policija ih ne pušta u zemlju jer je procijenjeno da je riječ o ekonomskim migrantima koji ne dolaze iz zemalja zahvaćenih ratom. Najviše ih je iz Pakistana, Šrilanke, Maroka i Irana. Ruska avijacija je protekla dva dana u Siriji uništila veliko skladište nafte i naftnu rafineriju koje su bile pod kontrolom Islamske države, 15 km od grada Raka. Ruski bombarderi izveli su 141 udar na 472 mete ISIL-a u Siriji. Sport i vrijeme u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenja.